Fudbaleri Proletera spremni su za otvaranje novog poglavlja u istoriji kluba sa Slane Bare, nastup u Superligi Srbije i odmeravanje snaga sa našim najboljim timovima. Novosađani iza sebe imaju uspešnu sezonu u prvoj ligi koju su završili na liderskoj poziciji. Međutim, igranje u eliti je sasvim novo iskustvo sa kojim se većina prvotimaca još uvijek nije susretala. Mislim da je zaista veća razlika od onoga što ljudi pričaju između prve i druge lige, ali mi smo spremni. Imamo svi, ja imam superligaškog iskustva vođenja ekipa, ima tu dosta momaka, pomažu ovim mlađima, tako da klub je tu sigurno na tom najvišem mogućem nivou koje može da bude, tako da i ljudi iz kluba, tako da sigurno da očekujem jednu uspješnu sezonu. Ambicije svakog Novajlije u višem rangu su jasne, u prvoj takmičarskoj godini izboriti opstanak. Sa takvim očekivanjima u svoju prvu superligašku sezonu ulaze i Slanobarci. Ukoliko im se ukaže prilika za bolji rezultat, u Proleteru se nadaju da će uspjeti da je iskoriste. Cilj je da probamo da ostanemo, pa ćemo probati iz utakmicu u utakmicu da budemo što bolji i bolji, jer ovdje sad nema lakih protivnika i prvih 7-8 kola imamo izuzetno teške protivnike, eto već u nedjelju Niš, posle toga nas čeka Voždovac, pa idemo Spartaku, pa Napredak, tako da izuzetno teške utakmice. Proleter će istoriju pisati na stadionu Čajer u Nišu, a prvi rival u superligaškom takmičenju biće Radnički, jedan od favorita za najviši plasman u novom šampionatu. Nišlije su svoje visoke ambicije najavili i laganim plasmanom u drugo kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. Iako je sve na strani domaćeg tima, Slanobarci na ovo gostovanje neće krenuti sa belom zastavom. Ne računamo uopšte na njihov umor, mi idemo tamo sa našim ambicijama, pokušat ćemo da ostvarimo naš plan igre i od toga sigurno neće odustati, sem ako nas Radnički ne odvrati od tog plana. Probat ćemo da idemo da ostanemo neporaženi koliko to bude uopšte moguće. Ali čeka nas tamo dobar ambijent, imaju ambicioznog trenera gospodina Lalatovića, tako da on je, kao što se vidjelo u toj utakmici, dobro namestio taj tim. Utakmica prvog kola Fudbalske Superlige Srbije između Radničkog i Proletera na programu je u nedjelju na stadionu Čajer u Nišu od 20 sati.